Mozaik, prijepodnevni program Radija Crne Gore. Dan je opštine Ulcinj koji će biti obilježen svečanom sjednicom opštinskog parlamenta i prigodnim kulturno-umjetničkim programom. Ulcinj proslavlja svoj dan prve subote u aprilu koja simbolizuje kraj berbe maslina, početak sezone i odlazak pomoraca na brodove. Vlada Crne Gore snažno je fokusirana na razvoj Ulcinja, a unapređenjem sveukupne infrastrukture stvaraju se uslovi za valorizaciju bogatih prirodnih resursa. Ocijenjeno je prije dva dana na sastanku predsjednika vlade Duška Markovića i delegacije Ulcinja na čelu sa predsjednikom opštine Ljorom Nrekićem, koji je naš sagovornik na telefonskoj liniji. Dobar dan, gospodine Nrekiću, i neka je srećen dan opštine. Hvala i dobar dan i vama. Dobar dan i dobrodošli u naš program. Marković je istakao značaj odgovornog odnosa prema državnom novcu i pohvalio rezultate koje je lokalna vlast ostvarila na planu stabilizacije javnih financija. A šta je sve tamošnja lokalna vlast ostvarila za minulu godinu, šta se od nje još očekuje, kakvi su kapaciteti za unapređenje kvaliteta života u najjužnijoj crnogorskoj opštini, koja danas slavi svoj dan, i sa čime se na tom putu lokalno rukovodstvo suočava, saznaćemo u narednih 15 ili 20 minuta, nadamo se. Na vlasti aktualne koalicije koračamo sigurnim korakom prema stvaranju uslova za realizaciju našeg zajedničkog cilja, ubrzanog i održivog razvoja opštine Ulcinj. Tokom minulog perioda suočavali smo se sa brojnim poteškoćama i izazovima, ali smo zato odlučno pristupili uvođenju fiskalne discipline i sveobuhvatnoj konsolidaciji financija. Uspjeli smo da za relativno kratko vrijeme da isplatimo godinama gomilane dugove, sve zaostale zarade radnika opštine, kao i bar dio dugovanja prema radnicima opštinskih preduzeća. Uspjeli smo izmiriti kreditne obaveze, dio doprinosa na zarade, kao i mnoge obaveze prema dobavljačima i ostalim subjektima. Paralelno radimo na povećanju obuhvata i poboljšanju naplate svih opštinskih poreza i taksi, stvarajući na taj način dobru osnovu za nove investicije i projekte u bliskoj budućnosti. Poruka premijera je jasna. Vlada će podržati projekte važne za građane i njihov bolji život. U centru pažnje vašeg susreta prije dva dana bili su turizam, investicije, a bilo je riječi i o izazovima sa kojima se susrijeće lokalna administracija. Pa evo prilike, gospodine Nrekiću, da nam saopštite neke detalje. Evo, sa našim razvojnim projektima upoznali smo premijera Duška Markovića, gdje imamo snažnu podršku vlade i na tom sastanku postignuto je dogovor o vladinoj podršci u izgradnji nastavka bulevara Majka Tereze. To je kapitalna investicija od 5 miliona eura prema bulevaru Tereze. Među projektima su i projekat izgradnje novog vrtića, koji će sigurno biti realizovan iduće godine, sanacija kanala Port Milene i projekti u poljoprivredi. Opština Ulcinj je imala brojne sastanke sa našom dijasporom i sa potencijalnim investitorima, tako da očekuje se da ovaj nacionalni resurs što ima Ulcinj da valorizujemo i na taj način izlazimo iz ove, kako da kažem, financijske krize i naravno da ćemo uspjeti da za godinu dana odraditi mnogo toga. Kada je o građevinarstvu i urbanizmu riječ, da podsjetimo, prema podacima Uprave za nekretnine, u Ulcinju je izgrađeno oko 4900 nelegalnih objekata. Bilo je raznih reakcija. Kako je danas stanje? Pa, taj proces legalizacije divnih objekata, kako da ih nazovem, gdje je broj prilike 4900 njih, ipak je to dobro jer smo u tom planu da i porezi će se povećati po tim objektima, ima tri razna osnova koje će pozitivno uticati na razvoj Ulcinja. Tako da Ulcinju trebaju dobri projekti, a na pomolu smo sa dobrim projektima, tako da ćemo uspjeti da prvo konsolidujemo financijsko stanje, pa onda krenemo na investicije. Tako da sve ove projekte, sve ova legalizacija, Port Milena, Solana, to su problemi koje ćemo u toku riješiti jer mi smo otvorili barijere za dosta projekata. Projekat koji ide od 5 miliona eura za kanalizaciju 4 naselja,
koji će aktuelan i koji će biti potpisan sa ugovoračem, bit će za najkasnije za mjesec dana. Naravno, tu je i projekat KAB banke, to je prvi projekat investicione banke za razvoj, gdje je vlada garant, naravno 5 miliona, i gdje je od KAB banke 20 miliona za vodovodnu mrežu, gdje je vlada garant. Tako da, oba projekta su bila blokirana, odblokirali smo, bila je barijera tu, tako da ćemo i ovaj drugi projekat vodovoda i vodovodne mreže od 20 miliona eura pokušati da prvi tender bude do kraja juna. U centru pažnje mnogih je i program privremenih objekata u zoni morskog dobra za opštinu Ulcinj, koje je Ministarstvo održivog razvoja i turizma usvojilo krajem prošle godine. Pomenu ste malo čas i Port Milenu, gdje će biti izgrađena ribarska luka i vjeruje se da će biti unaprijeđeni uslovi ribarstva u kanalu, dok će gradnja novih objekata na tom lokalitetu biti ograničena. To mnoge interesuje i rok završetka ti radova. Šta možete? Rok završetka što se ove luke tiče, to je Ministarstvo poljoprivrede finansira, vrijednost investicije oko 800.000 eura. Naravno da ćemo u ovoj godini uraditi dosta da se završi taj projekat. Znači, to je jedna marina za ove ribare koja će biti dostupna ribarima iz Ulcinja, jer nemaju gdje da parkiraju svoje plovne objekte. Tako da i to je dobra investicija za taj dio Erđerana i Port Milen. Svakako. 15 miliona kvadratnih metara jednog od najvrijednijih ekološko-turističkih resursa Crne Gore, područje Ulcinjske solane, godinama je tačka sporenja između države i NVO sektora. Bez adekvatne zaštite Ulcinjske solane, Crna Gora ne može da računa na privremeno zatvaranje poglavlja 27, životne sredine i klimatske promjene, navodi se i u zajedničkoj poziciji Evropske unije koju je objavila Kancelarija za evropske integracije. Kako je danas stanje na Solani i šta predstoji? Mišljenja i stavovi su podijeljeni. Gdje ste tu vi? Kakva je u svemu tome uloga Ulcinjske lokalne uprave? Ovako, mi smo imali projekat oko Solane, imali smo javne rasprave, formirana je komisija od 12 članova, ja sam ih formirao, tako da uradili su sve. Taj način ćemo konačno dobiti jedan dokument koji je mnogo važan za pregovore sa Europskom unijom. Taj dokument, i u tom dokumentu će se napisati sve što bude trebalo ići. Naravno da gazdovanje Solanom bit će opštinovo. Očekujemo da će to, kad se dobijemo saglasnost od strane ministarstva, da će proći u parlament i naravno iz parlamenta ćemo završiti sve poslove koje bude trebalo. U redu. U Tirani je juče počeo sajam turizma na kojem je turistička organizacija Ulcinja predstavila ponudu za predstojeću sezonu. Ta manifestacija međunarodnog karaktera održava se po treći put u glavnom gradu Albanije, a za dvije sedmice turistička organizacija vašeg grada će turističku ponudu opštine predstaviti i na sajmu turizma u Prištini. A tom prilikom u glavnom gradu, kako saznajemo, u glavnom gradu Kosova bit će održani i dani Ulcinja. Pripremate se ozbiljno i vrijedno, kako čujemo, i za predstojeću turističku sezonu. Jeste, mi smo imali prije nedjelju dana, imali smo sastanak koordinacionog tijela za praćenje turističke sezone, gdje su bili svi relevantni faktori koji utiču na dobru sezonu. Potakli su mnoge teme od morskog dobra, sedisa, pa čistoća i mnogo toga je bilo. Tako da sam ja bio vrlo kategoričan da moramo riješiti to pitanje i moramo da budemo što spremni za ovu turističku sezonu. U pitanju je bilo da ubir turističke takse od gostiju, međutim, prošle godine smo povećali za 7,6% tu turističku taksu, međutim, boravišnu taksu, jel? Tako da ove godine planiramo da to bude mnogo veće, jer po toj osnovi opština Ulcinj gubi oko 300.000 eura nedeljno. Tako da moramo sistemski da riješimo taj problem, jer pretežno su Ulcinju gosti sa Kosova, Makedonije, Južne Srbije, gdje je na izlazu graničnom ne treba nikakva dokumentacija da je boravi u Ulcinju. Dok sa Srbijom, sa Hrvatskom, Bosnom
imamo jedan dokument koji će na granici mora taj posetilac Ulcinja da pokaže gdje je stanovao, gdje je boravio i da li je platio boravišnu taksu. Po tom osnovu radimo dosta toga da bi poboljšali i da bi povećali te prihode opštine Ulcinja. Saznajmo za komunalnu policiju je dosta posla, naročito ovih dana. Uoči turističke sezone, između ostalog, slijedi akcija oslobađanja javnih površina od nelegalnih objekata i ugostiteljskog inventara. Bez selekcije. Ja sam dao nalog da, zapravo ne ja, nego svi mi u kabinetu i što vodimo ovu vlast, da samim formiranjem autoparking servisa, na taj način ćemo osloboditi sva mjesta koja su opštinsko zemljište i naravno pretvoriti u parking servise. Jer je vladilo prošle godine jedan haos što se parkinga tiče, nemaju posjetioci mjesta da parkiraju, tako da na taj način ćemo to poboljšati mnogo nego ranijih godina. Kada je riječ o izuzetno važnoj privrednoj grani, čini mi se da je dosta dobrih ideja. Opština Ulcinje je raspisala javni poziv za davanje u dugoročni zakup nepokretnosti u Gornjem Štoju na period od 30 godina u cilju izgradnje akvaparka sa pratećim sadržajima. O čemu vas je gospodine Mrekiću informisala komisija ovih dana u vezi sa tim tenderom? Stižu li prijave? Kada će biti zaključen ugovor, koji je rok za dostavu prijava i kada se očekuje završetak radova na akvaparku? Evo, tender je raspisan prije 2-3 dana. Biće aktualno, tender će da traje 45 dana, 15 dana dok se izabere izvođač, tako da je to operativno i dobit ćemo jedan dobar akvapark, je vrednost oko 8 miliona eura. Tako da, evo, radimo još, imamo dosta projekata, dosta zainteresovanih i za uzgoj lososa, i za jedan sportski aerodrom, i tako dalje, i tako dalje, tako da Ulcinju se otvaraju, vidjeti da Ulcinj ne bude najrazvijenija opština u Crnoj Gori, nego da bude jedna od razvijenih opština u Crnoj Gori. Međutim, mnoge stvari su se natoložile svi ovih godina, tako da moramo prvo riješiti to financijsko stanje, da konsolidujemo to stanje i naravno na taj način ćemo uspjeti i mislim da ova vlast će uspjeti da Ulcinju za 4 godine dobije drugi tretman i da bude kao najbolja turistička destinacija u zemlji. U redu. Koju riječ je o socijalnoj karti opštine? Tokom nedavne radne posjete ministra rada i socijalnog staranja Kemala Purišića Ulcinju, razmatrali ste mogućnost otvaranja javne kuhinje za najugroženije građane. Bilo je riječi o razvijanju novih socijalnih usluga u tom gradu, dnevnog boravka za stare osobe, kriznog centra za žrtve nasilja u porodici ili osoba u socijalnom riziku. Vjerujemo, gospodine Rekiću, da ćete na ime tih socijalnih servisa imati dodatna finansijska sredstva vlade, podršku resornog ministarstva i da u realizaciju možete uskoro da krenete. Naravno, to je bila probni jedan opit, kako da kažem, jedan opit oko te kuhinje, međutim, opština ne može da otvara tu kuhinju, tako da sve što je moguće, mi ćemo pomoći i opština i ministarstvo resorno za sve ove projekte koje radimo, tako da imamo podršku vlade, imamo podršku resornog ministra, imamo podrške svih ministara u vladi Crnoj Gori, tako da ćemo sve ostvariti i naravno izaći iz ove krize. A zašto ne možete da otvorite socijalnu ili narodnu kuhinju? Ne možemo mi jer mora neka nevladina organizacija, ali znamo kako ide to, tako da moramo na taj način da postupimo. Jer opština Ulcinja nema i ne treba opština da otvara narodne kuhinje. Da, bilo je zainteresovanih u NVO sektoru, a da li je opština i finansijski spremna da podrži ili da nosi taj projekat? Evo, malo smo analizirali i budžet opštine Ulcinj za ovu godinu. Čini mi se blizu 11 miliona eura. Da, blizu 10 miliona i 900 i nešto hiljada eura. Mi smo jedan realan budžet i ostvarit ćemo taj budžet garantovano oko 90%, možda i više. Ako pređemo 110%, onda će biti mnogo dobro. Dio budžeta ide i na socijalna davanja. Jeste. Hoćete da nam kažete koja je to cifra i da li je dovoljno? Pa nije dovoljna ova cifra, međutim mi ćemo iz dana u dan, odnosno iz godine u godinu povećati tu stavku u budžetu, tako da
svi moraju biti zadovoljni sa ostvarenjem socijalnog programa u Crnoj Gori i naravno i u Crnoj. Ja sam negdje našla podatak da je oko 1.700.000 izdvojeno, odnosno da se izdvaja godišnje. Dobro. Za socijalna davanja, za te Jest. Ugrožene socijalne slučajeve. Jeste. Možemo da prekidemo jer bi dolazio u redu. Ambasador. U redu. Ambasador, hvala ti puno. I mi ćemo da ispoštujemo najbolje, vrijeme dogovoreno za intervju. Hvala vam hvala. I želimo... Hvala i sve najbolje želim. Prijatno. Hvala prijatno, i prijatno. Hvala na čestitim dana Ulcinja. U redu. Još jednom čestitke za opštinski praznik, poštovani slušaoci. Naš sagovornik je bio predsjednik opštine Ulcinj, Ljoro Mrekić, a kalendarsko obilježje bio je povod da čujemo o rezultatima za ponos između dva opštinska praznika, ali i o barijerama sa kojima se suočavaju tamošnji čelnici. Do 10 sati 26 minuta pratite Mozaik Radija Crne Gore.